please welcome Luka Strezoski! Dolazi iz Novog Sada I predstavlja Family Fight Team! Jedan od najboljih srpskih I evropskih greplera. Juniorski šampion Evrope u brazilskoj jiu-jitsu I višestruki šampion Srbije u Luta Livre. Najbolji student elektrotehničkog fakulteta u Novom Sadu. Trenutno na doktorskim studijama u Americi. Pozdravimo Luku Strezoska! As I told you last time, I'm not fucking surprised. I know my qualities. I'll be the next world champion. Just watch me. Just watch me!